بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر لبريبادة الله جل شانه إدونا سيمو السلوات السلام نبوسنيك الله وكبسانيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيكو يبيريت بويت الله إسنسكم بقبيازن شنمو يتمرتي وسنكو براي مسلمان. الله تبارك وتعالى مولي مدنا سوچني أدني كويغا سبوي إسنسكم بقبيازن شدني كويش مني سمو كو براي مسلمان. مولي غا سبحانه وتعالى دقا سرت نيمو أدان سنما بودي زدول. Prošlom predavanju smo počeli da govorimo i govorili smo o uzrocima sreće. Uz Allahu tebarek ve ta'ala pomoć također ćemo večeras govoriti o nekim od tih uzroka. I kao što sam kazao i prošli put, da su ovo u stvari više stvari na koje se posjećamo. Znači, sve ove stvari koje spominjemo manje više su nam poznate, međutim, čovjek se podsjeća na to, na važnost i bitnost toga i podsjeća se na to da su to stvari koji su uzroci čovjekove srće. Od stvari koje islamski učenjaci spominju da je od veliki uzroka čovjekove srće jeste zikr, spominjanje uzvišenog Allaha tabaraka ta'ala. Naravno, govoriti o zikru, o ajetima, o hadisima u kojima se spominje vrijednost i veličina zikra i važnost i bitnost, znači nešto što iziskuje, znači da baš ka o tome govorim. Međutim, ja ću samo ukratko da kažem, zadržati na ovoj temi, da podsjetim sebe i vas na važnost ovoga. Mnogo je koristi zikra i spominjanja Allaha tabaraka wa ta'ala. Međutim, od koristi koji spominju islamski učenjaci, kada nabrajaju i stvar koja je u stvari spomenuta u Kur'anu, jeste da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže da, kao što kaže u ajetu, ala bi zikri lahi tatma'innul qulub. Kaže, zaista se u spomenu Allaha i u zikra Allaha smiruju ljudska srca. Znači, jedan od najvećih uzroka da se čovjekovo srce smiri i da čovjek osjeća smiraj u svom srcu, jeste da spominje uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato, ako pogledamo s jedne strane, vidjet ćemo koliko su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam spominjali uzvišenog Allaha, koliko su zikrili. Znači, naćemo veliki broj predaja u kojem se govori o tome. S druge strane, nećete vidjeti, niti ćemo naći, da su ashabi Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam imali potrebu za nečim što se zove, da kažemo, nisu imali potrebu da idu kod psihijatara ili da traže neke druge lijekove za svoju sreću i za smiraj. Nisu čak imali potrebu, da kažemo, i nećemo naći, čak da im je bila praksa da traže da im se uči rukja. Znači, rukja koja je propisana. Znači, hoćete li naći u predajama da je Ebu Bekr otišao Omeru i rekao da im prouči rukju, da je Omer otišao Ebu Bekru, da su otišli Ali, da Ali radijallahu ta'ala anhu otišao ovome, da je Sad ibn Abi Waqqas otišao ovome i tako dalje i tako dalje. Znači, nećete naći te primjere. Zašto? Znači, kao što vidimo danas, znači koliko danas ljudi samo traže psihijatre, traže psihologe, traže da im se uče ruke. Znači, ljudi zato što osjećaju nemir. Međutim, da kažemo, da ne govorimo o neispravnim stvarima i neispravnom liječenju. Međutim, od stvari koje spominjem jeste što čovjek treba da zna da je glavni uzrok čovjekovog smiraja i čovjekove sreće njegov ibadet i njegova blizina Allahu tabaraka wa ta'ala i njegovo spominjanje uzvišenog Allaha. Međutim, ljudi danas hoće da im dođe neko drugi i da im, da kažem, u koverti donese tu njihovu sreću. Neće ljudi da zikre, neće ljudi da veličaju Allaha tabaraka wa ta'ala, neće ljudi da čine ovo i tako dalje. I zato vidite da ljudi imaju potrebe da traže ovoga, da traže onoga i tako dalje. I zato vam kažem opet,
nećete naći da su to učinili ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, radi čega? Radi jačine njihovog ibadeta i radi jačine i mnoštva njihovog spominjanja uzvišenog Allaha tabaraka ve ta'ala. I zato pogledajte i obratite pažnju, Allah vas nagradio, da su ashabi Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam prije dolaska Islama i prije objave poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bili ljudi koji svi drugi ljudi i volili su različite stvari. Bilo je božanstava koje su obožavali, koji su volili. Pa su volili ovo, pa su volili ovo, pa su volili ovo. Međutim, kada je došao Islam, kada je došla istina, oni su ljubav prema svim tim stvarima izbacili svoje srca. I njihova srca je ispunilo ljubav prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. To je bila glavna i osnovna stvar. I zato su postali ashabi. Da kažemo, zato su postali oni koji su postali. Zato je snaga njihovog imana i zato su njihova djela bila tolika. Zato što su njihova srca bila ispunjena samo ljubavlju prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato pogledajte stvar koju često spomenem. Međutim, stvar koja je možda najteža. Kažemo ljubav prema Allahu i poslaniku. Pogledajte, subhanallah, koliko ajeta govori o ljubavi prema Allahu i poslaniku. Koliko hadisa govori o tome. Da je to lahka stvar za ostvariti, ne bi se toliko spominjala. I ta stvar je osnova, ta stvar je glava. Da čovjekovo srce se ispuni ljubavlju prema Allahu tebareke, prema uzvišenom Allahu tebareke wa ta'ala. I zato Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što je zabilježio Imam Buhari Muslim u svojim sahihima, od Anas ibn Malika radijallahu ta'ala anhu je kazao, hadis koji vam je poznat, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Kaže, tri stvari kod koga se nađu, taj čovjek će osjetiti slast imana. Pazite, tri stvari koje se nađu kod čovjeka, taj čovjek će osjetiti Osjetit će slast imana. Man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kome Allah i njegov poslanik budu draži od svega drugog. Znači da mu Allah i njegov poslanik budu draži Od koga, od čega? Od svega drugog. Znači čovjek kod koga u čijem se srcu nađe ta ljubav prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala, taj čovjek će osjetiti slast imana. I onda dalje poslanik alejhi salatu vesselam kaže da čovjek voli čovjeka, a ne voli ga osim u ime Allaha. I da čovjek prezire da se vrati u kufr nakon što ga Allah tabaraka wa ta'ala izbavio iz njega, kao što prezire da se bude bačen u vatru. Znači da čovjek prezire kufr, da čovjek prezire svoj džahilijet kao što i da prezire da se vrati u njega kao što prezire da bude bačen u vatru. I ovo je također jedna od stvari srca. Međutim, dešava se danas, znači ne tako da kažemo stvar koja nije rijetka pojava. Znači da se ljudi hvale svojim džahilijetom. Da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. Ja sam radio ovo, ja sam bio vaki, bio sam vaki mangup, bio radio sam ovo. Međutim, sve stvari, da kažemo, ako nije stvar kufra ili stvar širka, sve stvar veliki grijeha da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. Stvar radi koje te Allah tabaraka wa ta'ala mogu baciti u vatru. Međutim, njegova milost je dotakla, pa se ostavio te stvari. I zato kakva je to logika da se čovjek hvali sa tim stvarima. Da čovjek, da kažemo, krije potajno ljubav u svom srcu prema tim stvarima. I zato opet vam kažem, čovjek treba da svoje srce očisti, da izbaci iz njega ljubav prema bilo kojoj, prema takvim stvarima i da svoje srce ispuni samo ljubavlju prema uzvišenim Allahom tabarik wa ta'ala. I zato Allah vas nagradio kao što se kaže, ko nešto voli, on to spominje. Znači, ko nešto voli šta, on to spominje. Znači, ljudi vole futbal, o čemu pričaju? O futbalu. Ljudi vole da idu u ribu, o čemu pričaju ribari? Pričaju o ribi. Ljudi vole lov, o čemu pričaju? O lovu. Ljudi vole, ne znate što o tome pričaju. Znači, kao što kažu neki, znači jezik je kašika koja grabi iz lonca koji se zove šta? Koji zove srce. Znači, čovjek spominje ono što je njegovom srcu, ono što voli. I zato onaj ko voli uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, on će ga spominjati. I zato od učenjaci kada govore, i zato je razlika, jedna od razlika između mumina i munafika, spominjanje Allaha tabaraka wa ta'ala. To je također jedna od odlika koju učenjaci spominju kada govore
znači o vrijednosti zikra. Jer kad Allah tabaraka wa ta'ala spominje licemjere, kaže šta? Znači da oni ne spominju Allaha tabaraka wa ta'ala osim malo. Ne kaže da ga ne spominju nikako, nego ga spominju, malo. Međutim, dok vjernik spominje Allaha tabaraka wa ta'ala, spominje Allaha tabaraka wa ta'ala mnogo. I zato čak jedan broj učenjaka govori i kaže, Allah vas nagradio, kada govore o mudrosti dove koju učiš kada izlaziš iz nužnika, iz WC-a. Znači, koja je, šta je od sunnata Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam da učiš kada izađeš iz nužnika? Gufranek. Znači, šta znači gufranek? Gufranek traži, znači, tvoj oprost. Allahu, molim te za oprost. Pa se postavlja pitanje, zašto čovjek kada obavi nuždu s oproštenjem, zašto traži od Allaha tabaraka wa ta'ala oprosta? Pa kaže jedan broj islamskih učenjaka, zato što čovjek kada je u nužniku, znači to nije mjesto gdje se, gdje je dozvoljeno da se spominje Allah tabarak wa ta'ala, da se zikri i da se čini istighfar. Pa kažu, fino stavno, kada izađeš, tražiš od Allaha tabarak wa ta'ala oprost. Zašto? Zato što s to vrijeme proveo, znači a u njemu nisi spominio uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala. U njemu nisi spominio uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala. I zato Allah vas nagradio, znači zapamtite ovu rečenicu, znači ko nešto voli, on to spominje. Ko nešto voli, on to spominje. Allah mi onaj koji voli Allaha tabarik wa ta'ala, on ga mnogo spominje. On gleda da iskoristi momente i sekunde da spominje uzvišenog Allaha tabarik wa ta'ala. Spomenut ću vam samo nekoliko lijepih stvari koje spominje Ibn Qayyim, rahmetullahi alayhi, kada govori o svom šehu, šehu l-Islamu ibn Taymiji, i to je nešto ovako što se meni dosta doima i sviđa mi se. Znači, čovjek kada čita knjige Ibn Qayyima, često kaže, čuo sam Ibn Taymiju da kaže, vidio sam ga, vidio sam svog šeha, čuo sam svog šeha i tako dalje. Od stvari koji kaže, kaže Ibn Qayyim, spominje, kaže, vidio sam usnu šehu l-Islam Ibn Taymiju. Pa smo, kaže, počeli da spominjemo nešto od stvari srca, od dijela srca. Znači od dijela, međutim, koje su vezane za što? Za srce. Znači kao što je teuba, kao što je osnovan se na Allah i tabarak i tala. Znači ovo usno. Naravno, znači propise ne možemo da uzimamo iz snova. Jel' tako? Znači za razliku neki koji smatraju da se mogu propisi uzimati iz snova, znači ne. Znači propise da čovjek gradi na osnovu snova, da što je nešto usnio, ne. Međutim, snovi su, znači, od lijepih i radosnih vijesti vjernika. I zato kaže Allahu Resulu sallallahu alaihi wa sallam, nije ostalo od znakova, od dijelova poslanstva ništa osim lijepi snovi. Da čovjek usnije san ili da se njemu usnije. Znači da ti usniješ nešto lijepo ili da tebe neko usnije na neki lijep način. Pa kaže Ibn Qayyim, pa sam usnio šehu l-Islama Ibn Taymiju i kaže, u snu smo počeli da spominjemo, kaže, nešto od dijela srca. Pa kaže, počeli smo o tome da govorimo. Pa je, kaže, rekao, znači što spominje Ibn Qayyim da se sjeća, što mi je rekao Ibn Taymi usnu. Kaže, emma ana fa tariqati al farahu billahi wa sururu bihi. Kaže, što se tiče mene, kaže, moj pravac i moj put je radost sa Allahom tabaraka wa ta'ala i sreća sa njim. Znači, pogledajte ovog izraza. Moj pravac ili moj put je radost sa uzvišenim Allahom tabaraka wa ta'ala. I zato čovjek što može da osjeti radost u ibadetu i kada spominje uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, ne može nigdje drugo, draga braćo, da osjeti nešto. I zato kaže šehhul islam Ibn Taymija također i kaže, čuo sam, kaže Ibn Qayyim, čuo sam Ibn Taymiju da kaže, inna fi dunja janna man lam yadkhulha la yadkhulu jannata al-akhira. Kaže, zaista na dunjaluku ima jannat, ako čovjek u njega ne uđe, neće ući u džennet na ahiretu. Zaista na dunjaluku ima džennet. Znači, ako u njega ne uđeš, nećeš ući ni onaj džennet na ahiretu. Nešto misli, što je džennet na dunjaluku? Džennet zadovoljstva. Znači, džennet, znači, uživanje, znači, koje čovjek osjeti zadovoljstvo i ibadetu. Ko ne osjeti zadovoljstvo i ibadetu, i sreću, i radost i ibadetu, znači, to je znak da on nema ispravan ibadet. I zato kaže šehhul islam, ko ne uđe u taj džennet, neće ući u pravi džennet, neće ući u pravi džennet na ahiretu. I kaže također, je rekao
I to je poznati govor šejha Islama ibn Tajmije, kaže: "Mada yasna'u a'da'i bi?" Kaže: "Šta mi mogu moji neprijatelji učiniti?" I ovo je šta ono što smo govorili, da onaj koji je sretan, on je svugdje sretan. Onaj koji je nesretan, on je svugdje nesretan. Kaže: "Džennati wa bustani fi sadri." Kaže: "Moj džennet i moje bašte su mojim prsima." Moj džennet i moje bašte su mojim prsima. "Inna ruhtu fahiya ma'i la tufariquni." Kaže: "Ako negdje odem, oni su sa mnom i nikako me ne napuštaju." "Inna habsi khalwatun." Kaže: "Ako me zatvore u zatvor." Kaže: "To je meni osamljivanje sa uzvišenim Allahom tabarak wa ta'ala." "Wa qatli shahada." A kaže: "Moje ubijanje, ako me ubiju, kaže, to je šehadet na Allahovom putu." "Wa ihraji min baladi siyahatun." A kaže: "Ako me istjeraju iz mog mjesta," što je naravno praksa poslanika, i su poslanike sve iz, ili poslaniki, koliko je poslanika koji su istjerivali iz njihovih mjesta, kaže, to je za mene turizam. Znači, to je za mene turizam. Znači, s ovim šejhom Islama ibn Tajmije hoće da kaže šta? Da onaj koji je spoznao Allaha, koji je osjetio slast imana, znači, on ne može nikako da bude na gubitku. Gdje god da se nađe, znači, on šta? On uživa. Ako ga zatvore, alhamdulillah, osamljiva se sa Allahom tabaraka wa ta'ala i više vremena provodi u ibadetu. Ako mu se desi ovo, ako mu se desi, znači, vjernik nikada ne može da bude na gubitku. I zato kaže, i kaže, čuo sam ga da je govorio, kada je bio zatvoren u Kal'u, znači, u tvrđavu Damasku. Znači, to je i dan danas postoji ta tvrđava u starom dijelu Damaska, znači, blizu poznate suk Hamidije, znači, pijace koje zove Hamidija, znači, ispred Emevijske džamije. Kaže da je šejhul Islam ibn Tajmije govorio kada su ga zatvorili, a od mjesta gdje je bio zatvor, šejhul Islam ibn Tajmije jeste u toj tvrđavi, znači zatvor u toj tvrđavi. Kaže, govorio je, kaže, kada bi mi dali zlata koliko je ova tvrđava, ne mogu da mi daju, da mi uzrokuju hajr koji su mi uzrokovali sa tim što su me zatvorili ovdje. To jeste, sa koliko dobrih posljedica je došlo to njegovo zatvaranje. Da mi daju zlata koliko ova tvrđava, znači, ne mogu mi nadoknaditi, znači, da kažemo, onu uslugu što su mi učinili zato što su me zatvorili. To je s druge strane, ko što kod nas narod kaže, ono što te neslo mi je, to te ojača. Znači, koliko je iskušenja kroz koji čovjek prođe, međutim, na kraju uzima, normalno ko je pametan, uzima pouke i poruke isti iskušenja. I onda izađe samo jači u svom životu. I kaže, mnogo je govorio, Ibn Qayyim kaže, mnogo je govorio u zatvoru: "Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Kaže, mnogo je u zatvor učio dovu: "Allahu pomozi me ala zikrika wa shukrika." Allahu pomozi me da te spominjem i da ti se zahvaljujem. "Wa ala husni ibadatik." I da ti lijepo činim ibadet. I kaže, također sam ga čuo da je kazao, i ovo je jedna lijepa izreka, kaže: "Al-mahbusu man hubisa qalbuhu an rabbihi." Kaže, zatvorenik je onaj čije srce zatvoreno i Allaha ne spominje. Kaže: "Wal asiru man asirahu hawahu." A kaže, zarobljenik je onaj koga zarobe njegove strasti. Znači, zarobljenik je pravi onaj koga zarobe njegove strasti, pa ga te strasti vode, znači, da ide ovda ili da ide drugim putima. Dobro. Također, što je od uzroka sreće, i ove tri stvari sam ostavio namjerno posebno da ispomenem, zato što Ibn Qayyim, rahmetullahi alayhi, u jednom svom dijelu spomenuo da su ovo tri stvari glavni uzroci čovjekove sreće i na dunjalu i na ahiretu. Pa kaže Ibn Qayyim, rahmetullahi alayhi, kaže da čovjek, kada mu bude ukazana blagodat, da na tome zahvali, i kada bude iskušan, da na tome presabura, i kada učini grijeh, da se zato pokaje. Kaže, ove tri stvari su znak čovjekove sreće i na dunjaluku i na ahiretu. I zato prva ova stvar jeste, draga braćo, šukr, odnosno zahvaljivanje Allahu tabarak wa ta'ala. I ovdje uistinu hoću da podsjetim sebe i vas na ovu blagodat. Znači, na blagodat spoznaje blagodat. Znači, jedan od najvećih uzroka danas ljudskog nezadovoljstva i ljudske nesreće, i zato što ljudi tragaju za srećom, a ne nalaze, jeste što ljudi nisu zahvalni Allahu tabaraka wa ta'ala na onome što imaju. Nego ljudi hoće samo da dođu do nečeg drugog. Znači, ono što nije u njihovim rukama. Međutim, ono što imaju, nisu svjesni toga. I onda kada nisu svjesni toga, znači, traže nešto drugo. A sreća im je tu, znači, blizu njih.
I zato, znači, dolazi ovo, znači, nešto što se zove zahvaljivanje Allahu tabaraka wa ta'ala na blagodati. Allah vas nagradio, zamislite samo, evo, fala Allahu Đerlašanu, ovdje smo svi u imanu, u islamu, obavljamo Allahu tabaraka wa ta'ala, padamo pet puta na seđdu, Allah molim da sačuva naša lica od džahannamske vatre. Draga braću, Allah vas nagradio, jesmo li mi svjesni, jesam li ja svjestan, jeste li vi svjesni, jesmo li svi svjesni? Šta znači da smo mi na imanu? Zamisli, subhana, čovjek ide ulicom, hoda, ne klanja pet vakat namaza. Zamisli, na tome umre. Znači, gdje je njemu? Znači, gdje je njemu ishodište? Ide čovjek, nema imana. Ide čovjek, da kažem, ama nema nikako imana islama. Čovjek čini veliki grijeh, ustrajava na tome. Čini fesad na zemlji. Širi fesad drugim ljudima. Znači, zamislite stanje tog čovjeka. Zamislite, Allah vas nagradio. Znači, da smo u islamu, u imanu. Normalno, svi imamo propusta. Međutim, hvala Allahu dželle šanuhu, imamo namaz. Ne ustrajavamo na velikim grijesima. Znači, zamislite kolika je to blagodat koju čovjek ima. Subhana, čovjek ode, spustite ga u kabur bez namaza. Zamislite dalje kako ide, da kažemo, taj njegov život u berzahu. Znači, iman koji imamo, jesmo li svjesni te blagodati. Druga stvar, blagodat zdravlja. Znači, pogotovo, znači, čovjek što je mlađi, znači, manje je to spoznaje. Što čovjek ide u godine, više je svjestan toga. Znači, blagodat zdravlja. Jesmo li mi svjesni toga? Znači, kad govorimo o blagodati zdravlja, znači, često slušamo na predavanju, spomenuje se, znači, blagodat vida, blagodat oču. Znači, bilo koji organ da uzmiješ od glave do pete, znači, što ti je zdravo, da Allahu tabaraka wa ta'ala na tome zahvaljivaš. Da Allahu tabaraka wa ta'ala na tome šučuraš. Znači, blagodat vida, blagodat jezika, blagodat sluha. Znači, blagodat Allaha mi što možeš da obaviš veliku i malu nuždu. Zamislite, znate, ima ljudi koji su bolesni. Imaju probleme s bubrezima, dijalize. Znači, ima, znači, da izvinete na izrazu, znači, ima ljudi, znači, on kad bi mogao da obavi malu nuždu, to bi za njega bio kao novi život. Znači, ljudi koji žele da obave malu nuždu, ne mogu da obave. Znači, mora da im se ugrađiva ovo, da im se ugrađiva ovo i tako dalje. I zato, znači, što se spominje Allahu poslanika, alejhi salatu wasalam, također, kada bi izlazio iz nužnika od ova koje bi dovio, Alhamdulillahi alladhi adhaba anni al-adha wa afani. Hvala Allahu koji je mene otklonio neprijatnost i koji me izliječio. Znači, ta dova se uči između ostalog kada čovjek izađe iz veca. Znači, blagodat nužde, što čovjek može zdravo da obavi nuždu. Znači, zato vam kažem, nek sad kod nas prebrojava te blagodati i neka vidi koliko vrijednost kod sebe ima. I zato Allahu poslanika, alejhi salatu wasalam, i odgajao ashabe na ovoj stvari. I zato, kao što je zabilježio imam Tirmizi od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da Allahu Rasul sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike kazao: "Men ya'khudhu anni ha'ula'i al-kalimat, fay'amalu bihin aw yu'allimu man ya'malu bihin." Kaže Allahu Rasul sallallahu alejhi ve sellem je kazao, kaže: "Ko će od mene uzeti ove riječi pa da radi po njima ili da poduči onoga ko će raditi po njima?" Pa Ebu Hurajra rekao: "Ja Allahov poslanik." Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Ittaqi al-maharim takun a'bada an-nas." Kaže: "Kloni se griha, bićeš najpobožniji čovjek." "Warda bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas." Budi zadovoljan sa onim što ti je Allah dao, bićeš najbogatiji čovjek. Budi zadovoljan sa onim što ti Allah tebarek ve taala dao, bićeš šta? Bićeš najbogatiji čovjek. Znači, prilika ili momenat koji ljudi traže, ljudi zato žive, ljudi zato umiru. Neki se ubijaju radi toga da osjete ovo. Međutim, nas pejgamber sallallahu alejhi ve sellem podučava: budi zadovoljan s onim što imaš, takun agnan nas. Bićeš šta? Bićeš najbogatiji čovjek na zemlji. Znači, cijeni svoje zdravlje. Koliko ti vrijedi zdravlje, koliko ti vrijedi bubreg, koliko ti vrijedi ovo, koliko ti vrijedi jetra, koliko ti vrijedi ne znam ti šta. Znači, pogledaj kolika je vrijednost toga. Međutim, ljudi su u gafletu. I zato stepen šukra i zahvaljivanja Allahu tabaraka wa ta'ala
I zato zabilježi imam Buhari, Muslim u svojim sahihima od Aisha radijallahu ta'ala anha. I obratite pažnju na ovaj hadis. Da kaže Aisha, kaže Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam je obavljio noćni namaz hatta tafattarat qadama. Znači obavljio je noćni namaz, kaže sve dok ne bi njegove noge oticale. Pa kaže, rekla bi mu Allahu poslanik, zašto to učiniš? Wa qad ghufira laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Allahu poslanik, zašto to učiniš? Oprošteno ti što je bilo i što će biti. Pa šta je rekao poslanik alayhi salatu wa salam? Afala yakunu 'abdan shakura? Zar da budem nezahvalan rob ili želim da budem zahvalan rob Allahu? Pogledajte, obratite malo dublje pažnju na ove riječi da budem zahvalan rob. Znači nije ibadet samo kad ti nešto treba. Da ovako kažem jednostavno. Čovjek hoće da se oženi haman zaman, noćni namaz, znači ustaje, sad, budi ga, znači ne može ga noćni namaz proći. Kad hoće da se oženi. To isto kad dijete kaže, kad ima sutra kontrolni, to se meni zna desiti. Kaže, babo, kad nastupa zadnja trećina. Odmah znaš da je sutra dijete ima kontrolni za koji nije naučilo. Znači, kad nastupa zadnja trećina. Kako se ono uklanja noćni namaz? Znači, hvala Allahu dželešanu, pazite od mudrosti, da čovjek uvijek ima potrebu za nečim. Zato što Allah dželešanu želi da on bude, da se obraća Allahu, da dovi Allahu. Međutim, nije dova, nije noćni namaz, nije ibadet, samo radi traženja. Znači, ibadet dolazi radi zahvaljivanja. Allahu tebarek ve ta'ala, znači, da zahvaljivaš Allahu tebarek ve ta'ala na onome što imaš. Od tih blagodati posebno jeste, Allah vas nagradio, blagodat porodice. I na ovu stvar vam ukazivam. Od najveće blagodati koje čovjek može da ima i najveće bogatstvo čovjekovo, dunjalučko, jeste čovjekova porodica. I zato Allah tabarak wa ta'ala znači, spominje u raznim kontekstima znači, čovjekovu porodicu. Pa spominje u kontekstu da je to uzor zinatul hayati dunja, da je to ukras čovjekov na dunjaluku. Pa čak spominje da je to fitna, da je to iskušenje. Čak spominje da mogu da budu neprijatelji, porodica, ako odvraćaju čovjeka od Allaha tabaraka wa ta'ala. Međutim, ono što želim da spomenem jeste da Allah tabaraka wa ta'ala kaže Ja ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ovi koji vjerujete, čuvajte sebe i svoje porodice od džahnemske vatre. Čuvajte šta? Sebe i svoje porodice od džahnemske vatre. Znači, ne može čovjek da se boji Allaha tabaraka wa ta'ala i da misli na sebe, da ne misli na svoje ukućane, da kažem pogotovo na svoju djecu, na svoju suprugu, znači oni koji su pod njegovom, da kažemo, vlasti. Znači roditelje preći dobročinstva, ali neke stvari čovjek ne može narediti roditelju. Međutim, znači generalno oni koji su oko nas, kao što smo koliko puta govorili, oni su najpreći našeg dobročinstva. I zato, znači koliko smo potrebni da provodimo sa svojim porodicama, da ih podučavamo ovim stvarima. Znači, pogledajte, nas su životi, djetu moraš biti odličan, moraš dobiti peticu, moraš dobiti četvrticu, moraš dobiti, znači, želiš da ti dijete zna fiziku, da ti zna matematiku, da ti zna hemiju, međutim, ne želiš da ti dijete zna tevhid, da dijete pozna akidu, da ti dijete ima strah od Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači, prvo što moraš ugraditi u srce svog djeta jeste veličanje uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato porodica i djeca su najbolja investicija čovjeka na dunjaluku. I zato kaže Allahu Rasul sallallahu alaihi wa sallam, kao što je zabilio Ibn Mađe od Ebu Hureyre, radijallahu ta'ala anhu, inna ar-rajul la turfa darajatuhu fil jannah. Kaže, doće čovjek u džennetu pa će se povećati njegova deređa. Pa će reći, gospodar, odakle meni ovo? Pa će mu biti rečeno, bi istighfari waladika lak. Kaže, zato što tvoje dijete traži oprost za tebe. Zato što tvoje dijete šta? Zato što tvoje dijete traži oprost za tebe. O sljedeći stvari, Allah vas nagradio, jeste sabur. Znači, druga stvar koju Ibn Qayyim spomenuo da je uzrok čovjekove sreće na dunjaluku i na ahiretu, jeste sabur. Normalno također da čovjek govori o saburu, znači iziskuje, da kažem, vremena. Znači, učenjaci su spomenuli vrste sabura, vrijednost sabura. Međutim, vrste sabura, na primjer, govore, znači sabur kada te zadesi nešto od Allaha tebarek ve ta'ala. Zatim sabur da izvršavaš naredbe. Sabur da se kloniš harama. Međutim, koji želim spomenuti stvari, kada mi spominjemo sabur, gdje nam je možda puno potrebno, jeste sabur na ezijetu od drugih ljudi. I to je stvar koja biva uzrokom da čovjek bude šta? Čovjek osjeća neku vrstu nesreće. Međutim,
Znači čovjek treba da zna da čovjek da sabura na izijetu ljudi, da je to vrsta sabura. Znači koja je čovjeku propisana, da kažem naređena, i za koju dolazi nagrada. Velika da čovjek sabura na izijetu ljudi. I čovjek treba da zna da se nikada neće kloniti i da nikada neće biti, a da ga ljudi neće izijetiti. Ljudi su izijetili poslanike, ljudi su izijetili ashabe i tako dalje. Međutim, želim ovdje spomenuti par stvari koje mislim da mogu biti od velike koristi da čovjek bolje sabura na izijetu ljudi. Znači da čovjek bolje sabura na izijetu ljudi, Allah vas nagradio, jeste da čovjek ne obraća pažnju puno na ono što ljudi govore. Znači ono što ljudi govore, da čovjek ne obraća puno pažnju na to. I da to ne prima svom srcu. Što to bude više kod čovjeka, čovjek će lakše, šta? Lakše je saburati. I zato ima jedna hičaja, što se kaže, kad nas uredi dođe imao dvije žene. Kako sad svi gledaj, svi glave dignu ko. A ne smije se to ovoj temi govoriti ovdje, jel? Ovo ne ide sad javno. A na meni kažem što ne govoriš nikad o višeženstvu, neko predavanje da održiš. Ja kažem, ako održim predavanje višeženstvu, izgubit ću skoro svu publiku. Znači, svi koji me slušaju, koji slušaju Ederse, neće više slušati. Znači, žene sigurno neće više slušati. A više od pola muškaraca neće smjeti da slušaju, zato što im žene neće dati. Tako da nije nikako meni u koristi da govorim o čemu, ovo neće ići. Da govorim o čemu, da govorim o višeženstvu. Kažem, imao na sredinu hoće dvije žene. I posvađalo mi se dvije žene. I došle kod njega da im presudi. I kaže ova jedna priča. Ko je u pravu? Kaže na sredinu hoće. U pravu si. Dođe druga priča. Kaže ti si u pravu. Jedna i druga je u pravu. Ja kad sam prvi put slušao da kažem ovu hičaju, meni je nešto se da kažem dojmila. Ono šta i ti ispravo. Međutim, kako ide vrijeme, da čovjek vidi veliku, da kažem, mudrost ovome i da je to stvarno tako. Čovjek kada bi se na sve, znači svim ljudima, da kažem da ovo, i pokušao da bude sudija, i pokušao da uđe i da riješi njihove probleme, znači, čitav život mi prošao u tome. Čovjek dođe, nešto kaže, ma kaže, upravo se. Ti, ma i ti su upravo. Ma svi ste upravo. I zato kad su došli čovjeku, kaže starom djedu, došli, kaže djedo doživio godina i kažu, de reci, što? Kaže, ja se nikad nisam sekirao. Kako se nisam sekirao? Ma kaže, ko mi god dođe nešto kaže, ja mu kažem upravo si. Kaže, ovaj čovjek, pa nisi to tako mogu. Ma kaže, upravo si ti. Znači, to je stvar, i zato spomenut ću vam kasnije, kada učenjaci spominju istinu. Spominjali smo u prošlom predavanju primjer pčele. Pa učenjaci isto tako spominje se u književnosti primjer palme. Pa se kaže budi ko palma. Zašto budi ko palma? Zato što je palma visoko. Znači puno visoko iznad ljudi. Iznad njihovih, da kažemo, razilaženja između onoga što oni hoće. Znači uzdigni se iznad ljudi. Dođe neko te vrijeđa, sad neće. Uzdigni se iznad toga. A međutim, opet ti kad se uzdigneš ti nisi ohol, kažu. Zašto? Zato što palma kad je ljudi gađaju kamenjem, ona njen plod, šta im ona vraća? Padaju hurme. Kaže, ako te ljudi bacaju kamenjem, ti njima vrati šta? Znači, vrati najljepše. On ti najružnije hoće da te zijete, međutim ti vraćaš najljepše. I to je onaj princip da čovjek na loše uzvrati dobrim. U stvari koju ćemo ovdje spomenuti, znači može korisno, znači da vidimo vrijednost ove stvari, međutim s druge strane također spominjem u ovom kontekstu. Da može čovjek biti od pomoći za ovo. Znači, čovjek što više očisti svoje srce od zlobe prema drugima, od zlobe prema ljudima, bit će mu lakše da sabura na ljudima. Međutim, čovjek koji zavidi svakome, zavidi ovome, zloban prema ovome, ovoga mrzi, ovoga, znači, teško da će taj čovjek saburati. I zato pogledajte ovaj hadis zabilježi Imam Ahmed u svom Musnedu. Od Enes ibn Malika radijallahu ta'ala anhu. Hadis je poznat. Znači, nema ni, pretpostavljam da ste ga svi vi čuli. Međutim, spominjem ga da podsjetim se. Da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike bio među ashabima i rekao sayatlau alejkum rajulun min ahli al-janna. Kaže, sada će vam doći čovjek, ovaj hadis je vjerodostojan. Sada će vam doći i ući vam na ova vrata čovjek koji je stanovnika dženneta.
Pa kaže Enes ibn Malik, pa je ušao jedan od Ensarija. Ashab koji je bio Ensarija. Pa je drugi dan, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao, na ova vrata će u čovjek koji je od stanovnika dženneta. Pa je upet ušao isti čovjek. Pa je treći dan, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ponovi istu stvar. Pa opet ušao isti čovjek. I zamislite sad ovo subhana, znači prizor, ashabi vide čovjeka koji ulazi, znači ulazim, stanovnik dženneta. Znači zamislite koliko se ashabi težili ka džennetu. I uglavnom što im padne na pamet, kaže Abdullah ibn Amr ibn al-As. Kaže, ja ću Allah mi otići da vidim što ovaj čovjek čini da je zaslužio džennet. I ode Abdullah ibn Amr ibn al-As kod njega i kaže, mogu li kako da noćim kod tebe? Kao u smislu imao sam problem sa otcem, s ovim, s onim, možeš mi ponuditi konak kod tebe? Kaže, mogu, naravno. I ostane Abdullah ibn Amr ibn al-As kod njega tri noći. I kaže, prvu noć, vidi, kaže, ništa posebno od ibadeta. Znači, klanja farzove, klanja sunnete. Kaže, kada legne da spava, prouči zikr, prouči što se treba proučiti i ustane na sabah. Jednu noć tako, drugu noć tako, treću noć isto to vidi. Kaže se u predaji, kaže, samo što ga nisam omalovažio. Samo što nisam omalovažio, šta? Njegov ibadet. Da mu treći dan dođe Abdullah ibn Amr ibn al-As i kaže, Allah mi, ja kaže, nisam imao potrebe da dođem kod tebe da spavam. A kaže, desilo se da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao, ući će čovjek od stanovnika dženneta, pa si ušao ti. Pa sam kaže, htio da vidim, znači, tvoj ibadet. Jer pazite, znači, da se vratimo, da neko da ne razumije pogrešno, ne treba ibadet. Znači, ima tamo, spomenuli smo u onom hadisu pet stvari. Kaže, kloni se zabranjeni stvari i bit ćeš najpobožniji čovjek. I zato je od osnovnih stvari, znači, daje se prednost ostavljanju harama na činjenju dobrih dijela. Na činjenju šta? Dobrih dijela. Znači, dobra djela može činiti licemjer. Da se pretvara, da se zaštiti. Međutim, da ostavlja harame Allaha radi, to može samo vjernik. I kaže Abdullah ibn Amr ibn al-As, nisam kod tebe vidio ništa posebno. Kaže, a bilo je, kaže Allah, kaže, ja ne, kaže, ništa posebno. Ne znam, kaže, šta mogu da ti kažem, međutim, ne, ništa posebno. I kaže, kad je ti Abdullah ibn Amr ibn al-As da ode, kaže, ovaj čovjek dođe. Kaže, međutim, kaže, možda ima jedna stvar da ti spomenem. Kaže, Allah mi kaže, ja nikad ne legnem da spavam, a da u srcu ima giš, wa fi qalbi giš, a da u mom srcu ima zlobe prema jednom od muslimana. Znači, da očisti svoje srce od zlobe, ako ga ima, to ti je od najuzvišenijih, najvećih ibadeta. Kaže, i kaže, ja ne zavidim nikome od muslimana na hajru kojemu uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala, da. Treća stvar, i sad njom ću završiti, koju spomenu Ibn Qayyim, rahmetullahi alaihi, draga braćo, jeste da čovjek traži istighfar za grijeh kada ga počne. Naravno, ovdje sada govorimo o teubi, o uslovima teube, o istighfaru, znači iziskuje vremena. Međutim, istighfar je da moliš Allaha tabaraka wa ta'ala da ti oprosti grijeh kojeg si učinio. Zašto? Zato što je, draga braćo, čovjek što je bliži Allahu tabaraka wa ta'ala, taj čovjek je sretni. I zato učenjaci kažu, što je čovjek bliži Allahu, on je sretni na dunjaluku. Što je čovjek bliži Allahu, on je sretni šta? Sretni na dunjaluku. I zato vidiš ljudi, znači imaju od dunjaluka šta hoće. Imaju avuta, imaju kuće, međutim te goba u prsima. Allah ima i koji plaću kada su sami, radi te gobe koje osjećaju. Međutim, imaš ljudi auto staro 20 godina, 30 godina, svako malo ga pali na guranje kod mehančara, međutim, prsa mu široka ko ne znam ti šta. Radi sreće koje osjeti. I zato koliko ljudi provede svoje živote tražeći sreću, međutim, ne nađu je. Koliko ljudi možda je doživjelo ne znam koju godinu kada bi brojio dane sreće u svom životu, možda ne bi mogao da izbroji 30 dana ili 50 dana ili da ti kažem 100 dana. Ili da kaže, ili koliko će kažu, ne znam da sam osjetio rahatu kada sam osjetio sreće. Zato što čovjek nije osjetio blizinu. Zato što čovjek nije tu osjetio blizinu sa gospodarom svih svjetova subhanahu wa ta'ala. I zato vidimo koliko su ljudi u strahovima. Znači, čovjek u strahu, hoće li dobiti
hoće li dobiti otkaz, neće li dobiti otkaz, hoće li se smanjiti plata, neće li se smanjiti plata, hoće li biti ovo, neće li biti ovo. Međutim, subhanallah, svaki put, svaki dan u svom namazu govori ijake na'budu, ijake nestajim. Samo tebe opožavamo i samo tebe pomoć tražimo. Onaj ko traži pomoć od Allaha, gospodara svih svjetova, kako on može da strahuje? Ne može ta osoba da strahuje. Znači ona osoba koja govora, izgovara ijake na'budu, ijake nestajim. I zato opet se vraćam i kažem i podsjećam od govora koji se spominje, što učinjaci spominju, kažu ko hoće da osjeti sreću, kaže neka doživi mi'rađ u namazu. Neka doživi šta? Mi'rađ u namazu. Znate šta je mi'rađ? Mi'rađ je duhovno putovanje poslanika sallallahu, u stvari, znači mi'rađ je bio i duhovno i tjelesno. Znači da je Boži poslanik alejhi salatu vesselam došao, znači dokle, znači Isra je znači putovanje poslanika alejhi salatu vesselam iz Mekke do Bejtul Maqdisa. Pa onda od Bejtul Maqdisa, znači do Sidratul Muntaha, poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao. I gdje je, znači do sedmog neba. Znači gdje je propisan namaz? Propisan na mi'rađu. Znači ibadet koji je propisan na sedmom nebu. Je šta? Ili da kažemo iznad sedmog neba je namaz. I zato kažu učenjaci ko će da osjeti sreću, neka osjeti to duhovno, da kažemo putovanje, putovanje u svom namazu. I zato se pogledaj i vrate, znači da se vratimo na propis. Znači, što često spominjemo, učenjaci kažu, čovjek ako stavi post, a zna da je post obavezan, griješan je. Čovjek ako stavi zekat, a zna da je zekat obavezan, griješan je. Ako stavi hađ, a zna da je hađ obavezan, griješan je. Međutim, ako stavi namaz, iako zna, znao ili ne znao da je namaz obavezan, zna da je namaz obavezan, međutim, ostavi ga iz ljenosti, znači veliki broj uleme kaže da je počinio kufr. Znači da je počinio djelo kufra, zato što je ostavio namaz. I zato znači, poslušajte samo što kažu ashabi, kako su ashabi to posmatrali. Kaže, zabilježi imam Tirmizi predaju od Abdullah ibn Shaqiq radijallahu ta'ala anhu, kaže, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, ashabi Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam. Nisu ostavljanje neke stvari smatrali na vjerstvom osim namaza. Znači, ne jedan, ne dva. Nisu ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam ostavljanje neke stvari smatrali na vjerstvom osim čega? Osim namaza. I zato Allah vas nagradio, znači da budemo jasni, da se ne lažemo. Znači dođe čovjek, obavlja redovni namaz. Dođe čovjek, obavi namaz na brzinu. Dođe čovjek, naklanjava namaz. Dođe čovjek, znači tom čovjeku neki zdravo glava. Ne može taj čovjek ostati sreći. Prvi stup, posle šehadeta, obavljaš tako, hoćeš da budeš sretan. Uči jezan, ti u kafani piješ kafu. Znači učiš ezan, govori se Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Čet puta se ponovi Allah je najveći, Allah je najveći, Allah je najveći, Allah je najveći, ti kaf. Ašhadu an la ilaha illallah, ti suk. Ašhadu anna Muhammed, hajja ala salah, hajde na spas, ti kaf. I taj čovjek hoće da osjeti sreće, ne može taj čovjek osjeti sreće. I zato Allah vas nagradio, znači uvijek čovjek počinje od svog namaza. Znači bio mlad, bio star, studir ovo, išao ovo, znači gledaš svoju sreću i svoj rahatluk, tražiš namaz. Čuo sam jednog šeha, taj šeha je bio jedne prilike došao ovdje, međutim mislim da nam nije držao ders. Kaže, spominje jedan ders, kaže, jedne prilike sam bio u haramu, kaže, subhanallah, vidio sam čovjeka, posmatrao sam čovjeka, kaže, koji na jednoj seđdi ostao 40 minuta. Kaže, toliko je bio na seđdi da smo pomislili da čovjek umro. Kaže, nakon 40 minuta digao glavu. Znači, pazite, u stanju jedne seđde ostao koliko? 40 minuta. Što je ovdje poenta? Takvam Allaha. Takvam Allaha. Može li ostati na seđdi čovjek 40 minuta osim onaj koji voli seđdu? Koji voli namaz? Koji voli ibadet? Ne može. I zato, znači, naš ibadet je naše mjerilo. Naš namaz. Pogotovo, kažem, noćni namaz. Pogotovo namaz gdje te vidi sam uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala. I zato čovjek nekada osjeća stid i treba da osjeća stid. Subhanallah, ima neku potrebu. Ma to je aman, znači noćni namaz, seđda, 5 minuta, 10 minuta. Međutim, omladna zna u većini slučajeva gdje je to. Znači, kad hoće čovjek da se ženi, da se udaje, znači to je ibadet, mašala, zikr. Na sve se nada ćete Allah dželšanu rad toga dat baričita. Allah vas nagradio, znači gdje je stepen zahvalnosti. Gdje je stepen zahvaljivanja Allahu tebarek ve ta'ala na onome što nam je uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala dao. Još ću završiti samo sa tim što ću kazati. Allahu i robovi, draga braćo. Znači,
jedna stvar koju sam lijepo čuo i želim da podijelim sa vama. Allah dželle šanuhu nekada kada hoće da kazni čovjeka, dadne mu. Allah dželle šanuhu kada hoće da čovjeka kazni, da ljude kazni, Allah dželle šanuhu im dadne, a ne oduzme. Jesi li obratili pažnju na to? Znači, ljudi misle da je bogatstvo ili siromaštvo mirilo sreći. Međutim, ako pogledate u Kur'an, vi ćete da Allah dželle šanuhu kada hoće nekoga da kazni, dadne mu. I zato kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ. A kaže kada su oni zaboravili ono na što su opominjani. Znači, govori o narodu koji je uništio. Kada su oni zaboravili na ono što su opominjani. I zato pogledajte ovdje iz ovog dijela ajeta važnost dersova i predavanja. Znači, ne okupimo se samo ovdje da naučimo nešto novo. Ovdje se prije svega okupimo da se podsjetimo na ono što znamo. Jer čovjek ako nešto zna, a u gafletu je, kakve je koriste od toga? Jer mi hoćemo i znanje i djelo. Pa kaže Allah tabaraka wa ta'ala, فَلَمَّا نَسُوا. Kada su oni zaboravili, مَا ذُكِّرُوا بِهِ, ono na što su opominjani, فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ. Kaže, mi su im otvorili vrata svega. Znači, mi smo im šta? Mi smo im dali, حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا. I kaže, onda, kada se oni, kada budu sretni ili kada osjeti radost radi onoga što smo im dali, أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَتَنُ. Kaže, mi iznenada kaznimo. I zato čovjek, svaki put kada mu se otvori dunjaluk, neka se boji za sebe. Neka vidi dobro ćeš učurat i kako ćeš učurat Allahu tebareku ta'ala na tome. Jer se boji da mu nije to šta? Znači, uvod za kažnjavanje. Znači, kada ti Allah tebareku ta'ala dadne, i zato nemojte misliti da je da se dadne u dunjaluku, da je to šta znak čovjekove, da je to znak čovjekove sreće. I zato Allahovi robe. Završit ću sad tim što ću reći. Zamislite sada kada bi došao ovdje melek smrti. I kad bi rekao, ko hoće da mu uzmem dušu sada, ko će da mu uzmem dušu za 7 dana? Bi li ko rekao, uzmem dušu sada? Ti ješ koliko? Čovjek da je ne znam koliko star, da je ne znam koliko. Znači, to je u priroda sina Ademovog da voli život, da ima nadu. Što je priroda čovjeka? Neki je star čovjek, treba znati da je to priroda. Znam, dođe mene smrti, kaže, aha, kome je sad uzeti dušu ili ko hoće da mu uzme za 7 dana. Pretpostavljam da svi bi rekli, uzme nas za 7 dana. Zamisli kakav ti život, šta bi radio ti sljedeći 7 dana. Kako bi gledao, sigurno bi gledao da poredaš svoj život, je li tako? Da bolje slušaš babu, da bolje slušaš majku, da bolje budeš u ovome, da bolje budeš u ovome, da bolje budeš u hivzu. Je li tako ili ne bi? Ne bi ti. Znači, ne bi učio opet. Ne bi školu. A Kur'an? Aha. Šta to ne bi pogotovo, jel? To bi pogotovo. Aha, to bi pogotovo. Hajde, neće li te sneći? Znači, čovjek bi gledao da poreda te stvari u svom životu, jel tako? Da poreda svoj život. Znači, gledao šta mu koristi. Znači, sigurno da bi počeo od namaza, da bi počeo od hakova drugih ljudi, od harama koje čini, od nereda koje je činio na zemlji. Znači, ako je znači, sigurno da si ne znam, svakim posvađan tamo neki jama, zama, kaš, faki, neki. Međutim, Boga me, ako znaš da ti smrt, kaš, ja rab, možda 1% ima šanse da mu pravo. I zamisli, ja dođem, činim dobra djela, sva mi dobra djela, uzem mi muju. Znači, zato bih gledao da popraviš odnos sa svakim. Sa kim možeš od ljudi. Pogotovo sa svojim bližnjim. I zato vam kažem, znači, zamislite, zašto vam kažem? Ovo nije neko sada ono, da samo tako pričam. Je li kod nas nama garantuje da nam neće biti uzeta duša u sljedećih 7 dana, u sljedećih godinu dana? Znači, čovjek ne zna. Znači, pogledajmo samo život oko nas. Dođe čovjek bolestan, kaže, čovjek kaže, otkrili mu rak, boli ovo, i čovjek 10-15 godina još posle toga živi. Dođe čovjek mladić, mašla, trenira, jak, sposoban, ovo, ono, čuje za 2-3 dana, preselio. Ili od saobraćaja nesreće, ili od nagle bolesti, ili od ovog. Znači, vidiš da nema pravila. Zašto? Zato što je to kadar. Kadar od uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala odredio, znači čovjek kada je utrobi svoje majke, kada će mu doći njegov eđel, kada će šta preseliti. Normalno čovjek gleda da radi, da uzme obzir te uzroke. Allah tabaraka wa ta'ala molim da nas smiluje, da nas oprosti i molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od oni koji su sretni na dunjaluku i koji će isto tako biti sretni na ahiretu. I molim ga subhanahu wa ta'ala da ovo što spomenemo od ajeta i hadisa, da to uistinu uđe u naše srca i da učini da radimo po tome i kao što sam počeo
znači sa dovom i molim ga subhanahu wa ta'ala da nas on sretne, a da sa nama bude zadovoljan. Wa sallallahu ala Muhammedinu alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.